بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Muslim, poglavlje o sudbini, još uvijek prvi dio, o tome kako se utrobi majke stvara čovjek, kako se bilježe njegova nafaka, dijela i smrtni čas, te da li će biti sretan ili nesretan, a onda i peti hadis toga poglavlja. Sa 10. strance, posljednjega ovoga 8. toma Sahih Muslima. Od Enes radijallahu anhu koji prenosi hadis pripisujući ga Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni Allah ovlasti meleka za matericu, pa on govori gospodaru kap, pa onda tri tačke, to jeste šta će biti za to, pa onda gospodaru ugrušak, isto tako onda gospodaru komad mesa. Kada Allah uzvišeni želi okončati stvaranje, melek upita muško ili žensko, sretno ili nesretno, kakva mu je nafaka, kada će mu doći smrtni čas, sve to zapiše dok je dijete u utrobi majke. Znači, u nekim rivajetima vidimo, neki ashabi uopšte ne prenose vremenski period, dok najispravnije i najtačnije se prenosi od Abdullaha ibn Mesuda, da se ovo traje po 40 dana, dok imamo neke druge rivajete, 40, 42, 45, nisu tako sigurni, pa je onda i to manje ispravno i u stvari neispravno, netačno, ne može se poklopiti sve, jer brojevi i slova ne lažu, jel? Pa to su neki onda mahane u rivajetima, Allah najbolje zna. Vjerodostojni su lanci prenosilaca, ali neko je nesiguran prilikom prenošenja i vidjeli smo primjere za to. Navodio sam na prošlom predavanju kako toga ima kod imama Muslima, malo toga ima kod Buhari, ali kod imama Muslima ima više toga. Onda, da ne ponavljam to što je rečeno prošli put, koga interesuje, vrati se na prošli ders. Onda ovdje od Alije radijallahu anhu koji je rekao, bili smo na nekoj dženazi u Beqiju al-Garkadu, to je znači ono mezari u Medini. Došao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i sjeo, pa smo i mi sjeli oko njega. Imao je štap, pa je pognuo glavu i štapićem čeprkao po pijesku. Zatim je rekao svakom od vas i svaku udahnutoj duši određeno njegovo mjesto u džanetu i džahenemu. Zapisano mu je da li je nesretan ili sretan. Neki čovjek upitao Allaho poslaniče, hoćemo li se osloniti na ono što nam je propisano i zapostaviti trud. Pa znamo iz drugih ajeta i hadisa da nećemo to rada, ne smijemo to raditi, jer se spominje da se djela rade, moraju se djela raditi, spominje se isto u Kur'anu, oni koji i svoje oholosti Allaha ne obožavaju, a svi su oholi između ostalo koji to ne rade, i još su i gori od toga, oni će u džehennem otići poniženi. Prema tome vidimo da je obavezno raditi, zato smo stvoreni, nego ovo je u kontekstu znači kadera i odredbe, a ljudi su dobili slobodu govora, misli, djela i moraju da rade i da odaberu dobro, jer im je to naređeno. Jer i nismo oni stvoreni, nego da Allahu ibade činimo, da samo njemu robujemo, da samo njega obožavamo. Prema tome je to itekako rad i srca, znači srčana djela, a i jezika i govorom, a onda i ostalim organima ili tako dalje. Onda naslija hadis i kaže, rekao je, ko bude od sretnih, usmjerit će se ka djelima sretnih, a ko bude od nesretnih, usmjerit će se ka djelima nesretnih. Potom je rekao, radite svakome je olakšano, sretnima djela sretnih, a nesretnima djela nesretnih. Znači on objašnjava u ovome kontekstu Muhammed s.a.v. znači, u kontekstu kadera odredbe, a to da li se mora raditi, jasno iz drugih ajeta, iz hadisa. I onda je proučio ajet onome koji udjeljuje i ne griješi i ono najljepše smatra istinitim, njemu ćemo dženet pripremiti, onome koji tvrdiči i osjeća se neovisnim i ono najljepše smatra lažnim, njemu ćemo džehennem pripremiti. Znači, jasno je da se mora vjerovati rad ispravno, tačno, mora se koristiti ta fitra, jer je to dovoljan, znači, dio što smo dobili od gospodara, ti alati koji se koriste fitrom ili tom prirodom, da može čovjek doći do istine i da je prihvati i da ostane na njoj da umre u takvom stanju, na istini. Pa, to je znači što se ovdje spominje, ovo je sasvim jasno, ciklusi predavanja su već bili održani s moje strane što se tiče sudbine i kadera, i
određenja Allahovog, tako da koga interesuje to u detalju, da se vrati na predavanja koja o tome govore da u detalju. Ne samo ovo što ima kod imama muslima ovdje. Dalje iz ovoga jasno se vidi da su sreće i nesreće već predodređene i to na osnovu Allahovoga sveopštega znanja o čovjekovim djelima i da je svakom olakšano ono zbog čega je stvoren, to jeste djelima kojima je sklon, a ona će biti uzrok njegove sreće ili nesreće, a ajeti su ovdje od 5. do 10. i sure El-Lejl. U prevodu značenja su bili. Biće ovome, znači, inšala govora i detaljnije kad počnem sa ciklusima, inšala, jel, tefsira Kur'ana. A ovo je već početak i to najbitniji i najvažniji. Znači, razumjeti Kur'an se može, znači, i najviše i najdetaljnije, znači, kroz hadise. Tako sad kad se objašnjavaju ove, znači, tumače hadijske zbirke do detalj, znači, to ti stoji objašnjenja i hadisa i objašnjenja ajta. Svakako, jel? Jer kad se govori o kaderu u Kur'anu, onda bi se spomenuli ovi hadisi, jel, u tome kontekstu. Pa, tako će biti spomenuto, inšala, svakako, ali neću do detalj spominjati, znači, svaki ovako hadis, kad budu ciklusi predavanja iz tefsira, nego to je već, znači, završeno. Ali, bit će, recimo, objašnjenje riječi koje se nalaze u Kur'anu i statistika toga i šta znače u ajetu i jezički isto, šta još mogu da znače te neke riječi, recimo, u nekim drugim kontekstima. Pa to je ono što nas čeka, što je u budućnosti od dersova, inša Allah. Dalje, ono što je bitno je znači da Muhammed s.a.v. sve prenese i on je sve prenio i nemoguće da neko od poslanika nešto utaji, bilo da je od objave ili od ratnog plijena i tako dalje. I to je tako i onda odgovara Muhammed s.a.v. iz ove perspektive, znači u kontekstu ovdje kadera i Allahovoga predznanja i odredbe, a da li se djela moraju raditi, već smo spomenuli, jel, da je obavezno to, kako znamo iz Kur'ana, i direktno se spominje, i reci i radite. Znači, radite dobra djela, islamske obrede i ibadete, znači činove obožavanja gospodara, jel, to je sasvim jasno, jel. Ali Muhammed s.a.v. iskorištava, znači, priliku kad su već tu ljudi na okupu, da čuju i onda pokazuje, znači, nekad bi nešto štapom i nacrtao na pjesku, jel, da objasni nešto, pa mi uzimamo to sasvim ozbiljno i koristimo te neke grafičke prikaze, bilo da ćemo to izbaciti na tablu ili ćemo, znači, projekciju toga vršiti na onome platnu, vidimo i suneta da to može, jel, onda objašnjavanje ljudi i rukama, jel, pokretanjem i ruke i dlana i prsti, tako isto objašnjavao Muhammed s.a.v. Onda bi se i sa izraza njegovog lica moglo shvatiti, jel to u redu ili nije, sa osmijehom bi, znači, nešto propratio i na nešto bi se naljutio i tako dalje. Pa se bitnost, važnost toga shvata i na takav način. Jel, pratimo svaki detalj što se veže za Muhammeda s.a.v. Onda imamo detalje za ovo, kaže, od Mensura, kaže, s ovim senedom i u ovome značenju kazavši da je uzeo alojino drvo, ne spominjući štap. Znači, može i štap, može i alojino drvo, znači, vidimo da su i te detalje pratili ashabi. Dalje, Ibn Nebi Šejbe u svome hadisu prenosio debu Elahvesa, zatim je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, proučio, pa onda tri tačke, znači, ove ajete iz sure El-Lejlija. Ovo kad kažu kod nas El Ahves, to je znači El Ahvas, sa ha i sa sad na kraju, jel, slovo. Onda sljedeći rivajt od Ali je da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sjedio je jedan dan držeći ruci komad drveta Ud i udarajući njime po zemlji. Drvo Ud je ono jedno od najskupljih drveća na svijetu danas. Te neke njegove grane i kora prodaje se za milione. Jer je to ono mirisno drvo. A ovdje može biti da je grančica toga mirisnog drveta bila. Jel? I to drvo, znači, kad se razboli, proizvodi neku vrstu smole i nešto koja se stvrdne, ono stutka lise što se kaže, i onda se ti komadi drveta bace na vatru ili na neki užareni predmet, pa onda zadimi. I onda to jako lijepo miriše. I to je to što je skupo. Neki pokušavaju da to
na neki vještački način učine, pa onda znači uzgajaju to drvo i onda ubrizgavaju neke otrove. Ne bi li to drvo počinjelo da se suši, da umire, znači otrovi ga, ne bi li tako drvo da proizvodi tu neku smolu ili neku vrstu te tečnosti, da ono kao dok boluje drvo to radi. Jel? Isto kao što je naš organizam, ono, kad boluje proizvodi gnoj ili nešto slično. E tako i ovo je sad samo to što se tiče toga drveta, kad se osuši onda to miriše fino. Jel? Pa navodno nisu još uvijek uspjeli da dođu do tako lijepog mirisa i kvaliteta na takav neki vještački način, ali dosta su dogurali. Jel? Kaže, zatim podiže glavu i reče, nema nijednog od vas, a da mu se ne zna mjesto u džennetu ili vatri. To znamo iz drugih hadisa, jel, ono, da će ljudi moći vidjeti svoje mjesto u džennetu, a neki svoje mjesto u džehennemu. Jel? Pa vjernicima će biti drago kad vide da ih Allah spasio, a nevjernicima će biti krivo, to će im povećati žalost još više. Kad vide svoje mjesto da su bili, znači iskreni, imali bi to tamo mjesto u dženetu. Jel? Dalje, ljudi upitaše Allaho poslaniče, pa čemu djela? Zar se nećemo osloniti na to? Poslanik sa osam reče, svakom je olakšan ono zbog čega je stvoren. Zatim prouči onaj koji dijeli, ko se Allaha boji, ko na lijep način udjeljuje, pa do riječi njemu ćemo put ka patnji olakšati. Znači ovo što se već spominje, i sura i lejl. Kaže, poslanik sa osam spominje se u komentaru, prouči od 5. do 10. ajeta sura i lejl, ti ajeti glas onome koji udjeljuje i ne griješi i ono najljepše smatra istiniti, njemu ćemo džennet pripremiti, onome koji tvrdeći osjeća se neovisnim i ono najljepše smatra lažnim, njemu ćemo džehennem pripremiti. Ovo je znači jedan od ovih prevoda značenja. Ja ću se znači pobrnuti da i ne vodim više, znači pogotovo kad počnu ti inša Allah ciklusi iz tefsira Kur'ana, gdje ću navesti ove prevode što imamo kod nas i ukazati koji je bolji i precizniji, tačniji, ili što se tiče tako nekog prevoda, da se ukažu na neke greške i koje tu očito postoje. Vidjeli smo to. Pa ne mora znači svaki put sve da spomene Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ali mi to uzimamo u obzir. Jel? I ovaj hadis i drugi hadisi sličnog konteksta i teksta, a onda i ajeti koji o tome govore, tako mi iz svake ove perspektive posmatramo i svaki ajet i svaki hadis. Jer ajeti objašnjavaju i ajete i hadisi hadise i hadisi objašnjavaju i ajete i tako dalje. Rijeđe znači da objašnjavaju ajeti hadise zato što je mnogo više znači hadiskoga nego kuranskoga teksta, pa je u takvom kontekstu. I to je rečeno, jel? I neki učenjaci tako kažu da je Kur'an više u potrebi da ga objašnjavaju hadisi nego što su hadisi u potrebi da ga objašnjava Kur'an. To sad koliko su oni ispravno rekli i tako dalje, ali nije to pogrešno, samo treba razumjeti i treba ovo objasniti, ovo što sam već rekao, jer nije to problematično ništa, pošto je i Muhammed sa sve kao što znamo poslan da objasni ljudima, da pojasni, pa to se čini i hadisom, znači, pa onda i njegovim govorom, a onda i njegovim djelom. Recimo kad je naređeno da se klanja, onda i govori on kako da se klanja namaz, a još kaže da uzmemo od njega te propise, to jeste da klanjamo kako on klanja. Tako da moramo njega i pratiti i gledati od njega kako radi, a i šta govori u vezi toga. I zato ima više ovoga, jel, i hadijskog teksta i tako dalje. Onda, ovdje je rečeno, opet ponavljam, iz konteksta sudbine, Allahovoga predznanja i odredbe, a da se djela moraju raditi, to je jasno, znači iz brojnih ajeta i hadisa. Onda dalje radi Allahanu koji je prenio od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem hadis sličnog značenja. Ovdje kad kažu sličnog, u stvari identično, isto znači, ali ako ima ikakva razlika, vidimo da im ima muslim spomene. Kad spominje ovdje, znači, je li rekao ovaj alojino drvo, ili, a ne spominjući štap, znači, je li grana ili je štap ili obrađeno drvo, kad su te detalje pratili, kako ne bi ono što bi rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Jer kakva je vrsta drveta ne utiče znači na propis ništa. Pa je svaki detalj znači primijećen i prenešen, jel? Ništa nije otpalo, izgubljeno. U vjeri, jel? Dalje onda od Surake,
da je došao i rekao, kako se prenosi od Džabira djela Hanu, Allaho poslaniće, pojasni nam našu vjeru, kao da smo sada stvoreni. Čemu onda djela i rad danas? Zbog onoga od čega su pera osušena i što je već određeno i zbog onoga, to jeste ili zbog onoga što će se dogoditi u budućnosti. Pa Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, ne već o onome od čega su pera osušena i što je već određeno. Znači već je određeno, pera su osušena, znači Allah je to i odredio i svojim znanjem i zna šta će se desiti, to je njegova odredba i on dopušta da se to i desi. Nešto voli da se desi, a nešto ne voli, ali je data ljudima sloboda, jer ljudi nisu determinirani kao što su meleki, meleki ne mogu da pogriješe. A ljudi mogu, ali se trebaju kajati. Dalje, čemu onda djelovanje, upitao je. Zuhair kaže, Ebu Zubejr je zatim navodio nešto što ja nisam razumio. Pa sam upitao šta je kazao, pa mi reče, radite jer je svakome olakšano. Znači, radite jer je svakome olakšano, rad se mora činiti. To je znači ovdje sasvim jasno, jel? Svakome je olakšano, svakako, znači da je olakšanje tu, to je sasvim jasno, jer ne može se ni to izbjeći nikako, ali radit se mora. I to, ko hoće da bude musliman, musliman, kako hoće u dženet, a da ne ide u džehennem, onda mora da radi dobra djela koja su tako nazvana i karakterizirana i naređena da se rade po Kur'anu i po sunnetu, jel? Ne da neko smatra, to je dobro, to je kod njega dobro, nema to, jel? To ko hoće da propisuje halal i haram sam sebi, sam po sebi i nekim drugima, takvi su kafiri, znači nemaju pravo da oni propisuju nešto u vjeri. To je isključivo Allahovo pravo. Dalje, sljedeći rivajt. Od Džabira također, prenijevši od vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, gdje je rekao, svakome ko radi, bit će olakšan posao. Znači, to što ljudi mogu da urade, to im je olakšano da urade, jel normalno? Ali šta nam je rad, to čitamo iz Kur'ana i Suneta. Dalje, od Imrana ibn Husajna radi Allahanu da je rekao, rečeno je, Allaho poslaniče, znaju li se stanovnici dženeta i stanovnici vatre? Da, rekao je, pa čemu onda da ljudi rade, upitano je, pošto neki nisu shvatili, nisu razumjeli. Na to poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, svakom je olakšano ono za što je stvoren. Znači svakako će to i raditi, a i čovjek mora da radi ono, jer njima je jasno bilo da oni moraju raditi. Pa se oni pitaju zašto. Pa im on objašnjava iz ove perspektive da će čovjek svakako nešto raditi. Znači svakako ćeš nešto raditi. Jel? Nešto ćeš svakako gledat, nešto ćeš slušat, svakako, nešto ćeš svakako jest i pit. I nečim ćeš se baviti, jel? Proći ti te godine života svakako. Pa onda, to je to olakšanje, jel? Koje je nužno ovdje. I Muhammed s.a.v. ga spominje i objašnjava, znači, i iz ove perspektive. Tako kad se pogledaju svi ajeti i svi hadisi, recimo po ovim pitanjima što su ljudi postavljali, i onda se dobije ta potpuna slika, jel? I zato su nam i potrebni ciklusi predavanja posebno nečemu, pa sam ja i o tome držao i to satima i satima do detalje, jel? Objašnjavao te brojne ajeti i hadise koji su došli po pitanju ove tematike. Dalje onda imamo sličnog seneda, kaže kao i Hamadov, s tim da se u Abdul Varithovoj predaji, odnosno hadisu, stoji rekao sam Allaho poslaniče. Znači ništa više, samo to, ove riječi, da je rekao Allaho poslaniče. Ili ono da je rekao ja Resul Allah, znači ova riječ o, jel, o Allaho poslaniče. Ovo je ja, znači za dozivanje. I ta se riječ spominje u Kur'anu mnogo puta. Onda sljedeći rivajt isto od Imrana radijallahu anhu da je rekao, šta misliš ovo što danas ljudi rade i zašto se trude, da li je to nešto što im je propisano ili i to jeste propisano i određeno otprije, ili je to ono što očekuju u budućnosti, što im je donio njihov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i
Zašto je utvrđen dokaz protiv njih? Rekao sam, to je ono što im je davno propisano i naređeno. Znači, ono što se u jeziku kod nas kaže od pra iskona, znači Allah subhanahu wa ta'ala prije nego što je stvorio ostala stvorenja, stvorio je pero i naredio da napiše sve što će desiti do sudnjega dana. Znači, to je jedna vrsta isto odredbe kadera propisivanja. Rekao je, zar to nije nepravda? Ovi se pitaju ovdje ljudi. Rekao je, zar nije to nepravda? Jer ovi neki ne shvataju. Ovi misle da nemaju slobodu, jel? To što Allah zna i što im je propisano i određeno, oni ne razumiju, ne shvataju to. Ali po svome pitanju trebali su da shvate. Jer kad kaže zar to nije nepravda, čim se ti možeš pitat, zar to nije nepravda, znači imaš slobodu misli, već ti je dato, znači da razmišljaš, da radiš, tako dalje. Jer možeš onda ovo prihvatiti, možeš ne prihvatiti. Mogu je reći to je pravda, ili mogu reći to je nepravda, ili može ovako da se pita, zar to nije nepravda. Znači, sam po sebi je mogao da vidi to. I to je poznate neke zamke što postavljaju ove ateisti, jel? Dobro, njovi nevjernici nemaju ispravnu sliku što se ovoga tiče, svakako, jel? Bilo da su to od Ehlu Kitabija, Međusija ili Mušrika, ostalih, jel? I Ehlu Kitabija su isto mušici, kao što znamo iz Korana. Nego i ovi neki mezhebaši, novotari, partijaši, sektaši, a ovi što se ono kofor pripisuju islamu, oni nemaju veze o tome. Oni nemaju veze, ono, ne čitaju ništa svakako što tiče islamske literature. Pa svi oni po brojnim ovim propisima griješa imamo, znači Džabrije i Kaderije. Kaderije su dobili ime po tome u što ne vjeruju u kader. A ove Džabrije se pravdaju učinjujući kufar širk, pravdaju se kaderom, odredbom. Jel? Pa ovaj po sebi mogu, zar to nije nepravda? Ne može biti nepravda kad imaš ti mogućnost da postaviš samo to pitanje. Ali vidiš da nisu ljudi svi bili na nivou ni shvatanja, ni razumijevanja i tako da je to. I ako neko zna da postavi neko dobro pitanje ili otprilike dobro pitanje ili čak i loše, opet po sebi može da vidi. Kaže, mnogo sam se ustrašio zbog toga i rekao, sve je Allah stvorio, on sve posjeduje i on neće biti pitan za ono što radi, a oni će biti pitani. Znači, navodi ajete ovdje u odgovoru jer se prepao i ne znaju neke ljudi da odgovore, ali imaju bogobojaznost, jel? Pa onda nije to problem. Ako ne znaš, pitaj učenoga ili ne moraš reći ako ne znaš, samo šuti. Dalje, onda ima komentar, kaže, musliman vjeruje da Allah svojim znanjem obuhvata sve i o svemu je dobro obaviješten. Pod njegovim nadzorom se jednako nalazi i kretanje mrava po hodnicima mravinjaka kao i kretanje nebeskih tijela po svojim putanjama. Allah uzvišeni ima svojstva sve znanja, apsolutne volje, svemoći, čini što hoće i dobro zna što radi. To znači da Allah neće biti pitan, on će biti pitan, što spominje u ajetu. Isto nema za nas straha da će nam biti nepravda učinjena, jer je gospodar isto rekao u Koranu da Allah ne čini nepravdu ljudima, oni je sami sebi čine. Isto tako znamo iz hadisa da je Allah subhanahu wa ta'ala sebi zabranio nepravdu, zabranio i nama da činimo zulum i tako dalje, a gospodar naređuje pravdu, kako se spominje u Koranu, jel? Prema tome nema straha s te strane, jel? Ili ono što se u narodu i u jeziku kod nas kaže, ono da nema nepravde, kaže nema zime, ali ima vatre, bit će džehenem za onoga, bit će vrućine za onoga ko odbije da prihvati istinu koja je došla od gospodara, jel? Nisu dobili dozvolu da rade šta hoće, ni ja, niti ko dobio, nego su dobili slobodu djelovanja, pa izaberi. U tome je kontekstu. Dalje, rekao mi je, Allah ti se smilovao, ovim pitanjima sam htio samo da provjerim tvoj razum. Pa ovako čudno, da neko hoće da provjerava tuđi razum, a provjeravaš ti svoj. Jesi ti sebe provjerio takvim pitanjem? Znači, mi nećemo ovako raditi, mi možemo poslati pitanja i testirati. Znači, ako imaš neke studente ili ako podučavaš djecu, recimo teđvidu i tako dalje. A što se tiče ovako nekih pitanja, neće se postavljati djeci pitanja ili ovim ljudima koji su i nisu djeca, ali su novi u vjeri, pa da ljudi griješe. Jer neki ljudi su i naivni, iako nisu pokvarni. Jer obično sa blagošću i sa iskrenošću dolazi to da ljudi, čovjek je blag i da vjeruje drugim ljudima i da nije onaj koji zlo misli svima i želi da ih našteti i ne želi da ih ponižava, nije bezobrazan, znači čovjek, i onda takvi ljudi nastradaju, takvi ljudi budu ono poniženi, jel, ono što se tiče na dunjalku samo, na ahiretu će oni dobiti svoje pravo, oni, nema njima poniženja tamo, jel, a ovim ima, jel. Pa vidimo, kad ovako ljudi među sebe pričaju i govore, mi ne prihvatamo to za istinu, da je to ispravno, jer ovo nije nešto što je rekao, ni što je potvrdio Muhammed s.a.v.
da ljudi ovako kao testiraju neke druge ono. Jer nažalost skoro ništa ljudi ne znaju. Pitaš ih šta ima iznad arša i onda oni dodaju, kažu neke ovako stvari. Pogrešno je. Dođe neki novotar, kaže neku riječ o gospodaru i odmah ili da poreknu to ili da potvrde to. A riječ se ne spominje u Kur'anu i Sunnetu. To su šejtanske igre, znači mi ćemo reći ti si novotar ili ti si kafir, novotar, ti si sektaš, novotar, kafir, ti si sektaš, novotar, mezhebaš, munafi, kafir, zato što opisuješ gospodara, spominješ neka imena kako on sebe nije opisao ni Kur'anu ni Sunnetu. A nećemo mi direktno reći mi to negiramo i mi to potvrđujemo. Oni bace tako kosku da bi se mi glođali. Mi protekvirimo te i okrenemo se i odemo od njih, od takih džahila, kafira i to. Jel? Ili smišljenih ovih munafika i prevaranata. Jel? Nećemo se ni glođati zato što oni bace neku riječ među nas i kod nas. Jel? Tako se ne slažemo ovako da će neko doći, nekoga kaže ja sam testirao tvoj razum, kao ja tebe testiram. Pa bolan što sebe ne testiraš. Jer nije to u redu, znači ovo nije potvrdio Muhammed sa svema ovakvu praksu. Ovako pitanje, testiranje ljudi i on ostavljanje u zabludi, to jel ja. Ne volim to, normalno moramo govoriti ljudima i jezikom da razumiju, a i nivo priče da bude, zavisi sve kakav je ko, jer neko je mlad, neko je puno star, jel pa se uzima u obzir da mladi nemaju znanje i iskustva ili da su stari postali djetinjasti, jel pa opet ne mogu nešto da razumiju da shvate, ljudima treba pomagati, a ne testirati ih kao, provjeravati im razum. Pa nije ovaj u školi bila negdje. Kao zbunjivanje ljudi. Ali to ljudi koriste kao ono da se uzdignu iznad drugih. Pa mi odbacivamo znači ovu praksu. Ne interesuje me jer u prvoj, drugoj, trećoj generaciji neko govorio. Ovdje se slijedi Kur'an i Sunnet. Ovi što pogriješ odmah ćemo i srozati i reći ti si pogriješio bila. Briga mene što si ti bio ashab ili tabin ili tabi. Ne, te neću ti dati prednost nad Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Ako si pogriješio, pogriješio si. Ja jedva čekam, ako ja saznam da sam pogriješio, se pokajem da ostavim to. A ovi kao eto ja testiram, a evo ti što ćeš testirati. Čiji ćeš ti razum i pamet testirati? Ko ti je dao pravo za to? Ko misliš ti da si? Živi u nekoj drugoj generaciji, nešto misli sad mora zaprdivati to da. A neće se to dozvoliti. To zato što su puštali neki i možda imali takva mišljenja i dan danas prešućuju takve neke detalje, zato se zlodjela i desila. I genocidi bili tamo. Nada ashabima što prešućuju neki, pa znaš oni iz druge generacije, pa babo mu je bio ashab. I sad zato, šta dozvoljeno mu je da genocid vrši? U Medini, jel, na primjer, je u Molhara što se desio i tako dalje. Dalje kaže, rekao mi je, Allah ti se smilova, ovim pitanjima sam htio samo da provjerim tvoj razum. Ja bi odbio. Okreneš se kao, ma neću da pričam više s tobom. Šta me bolam ponižavaš tu? Ako sam došao da te pitam nešto, ili ako si ti došao meni da pitaš, objasni mi odmah, jel? Jer ljudi na vlakuše čine, ba. Ljudi uživaju u tome da se neko pati, da se ono, kesi, hej, ja sam ti rekao, ha, nisi znao, jel? Znači, takvi ljudi odmakneš se odmah, ba. Što prije prekineš, to nikad i prijateljstvo nije ni bilo, nego što prekineš te veze, znači, lakše će ti biti, manje ćeš bol imat. Nego da se s neki 10, 15, 20 godina družiš pa da vidiš da je to nikakva osoba, to su bezobrazni ljudi, ba. Kaže, dalje, dva su došla čovjeka ili došla su dva čovjeka iz muzejne, Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, rekla, Allaho poslaniče, šta misliš o ovome što ljudi rade i zašto se trude, da li je to ono što im je propisano i davno određeno, ili je to ono što očekuju u budućnosti, pa im je, kaže, donio njihov poslanik i za što je utvrđen dokaz protiv njih. Dokaz će svakako biti utvrđen. Ali je to već kaderom riješeno, će to desiti, da će to biti tako. Jel? To što gospodar zna i odredio šta će desiti, ne znači da smo mi primorani i da nemamo znači slobodu misli, govora i dijela kad imamo, kad se to isto spominje u Kur'anu i Sunnetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao na to, ne, to je ono što im je određeno i propisano. Znači ovaj prvi dio je potvrdio. Dokaz za to je u Allahovoj knjizi. I duše i onoga koji je stvori, pa joj put dobra i put zla svatljivim učini. Znači ovdje Muhammed sa sve vidimo odgovara ovim ljudima iz ove druge perspektive. I koristi druge, znači, dokaze iz vjere, koristi druge ajete da objasni. E zato mi uzimamo obzir i ovo je ono prvo spomenuto i sve ajete i hadise po ovome pitanju, tako se razumije vjera da u detalje. Ko hoće, inače nije sve
Znači, obavezno, nije sve vađib da svaki čovjek ili žena mora da znaju, to je normalno, jasno je, nego ono što je minimalno, moraš znati da je Allah sve odredio, propisao, da sve on to zna i da je odredba ta bila i pala, jeli, ali opet da imaš slobodu govora i opet da moraš slijediti ono što je naređeno, da moraš ostaviti i IT i ono što je zabranjeno i tako dalje. Sve to jednostavno shvatiti, samo što ima dosta tu detalja, ali svaki detalj ne mora svak da zna. Ima onaj minimalac, ovo što je minimalno, to moraju svi muslimani, muslimanke da imaju kod sebe. Dalje komentar isto ima, kaže, vjerovanje u sudbinu i Allahovo određenje sastavni je dio vjerovanja u Allaha uzvišenog. I to je sasvim tačno, jel? To je onaj jedan dio imana islamskog, dio osnovni, temeljni, fundamentalni. To ti je znači od imanskog fundamentalizma islama, tako da ko neispravno vjeruje u ovo ili ne vjeruje nikako, tako je kafir. Jel? Pa nemoj biti kaderija, nemoj nijekad kader, oni su kafiri, nemoj biti džebrija, nemoj se pravda, znači kaderom činjeći kufr i širk, tako oni su isto kafiri, znači. Inače su sektaši i sekte su nevjernička učenja i vode u džehennem, kao što znamo iz drugih hadisa, prema tome ništa to ne bi trebalo da bude čudno. Neko kaže, vidi koliko puta, kaže, spominje tekfiri, kafiri, ovo ono. Pa zato što je ta tematika, o tome se govori, jel? Allah subhanahu wa ta'ala puno spominje u Kur'anu, znači i vjernike i nevjernike. Imaš čovječe kur'ansku suru, el muminun, kur'ansku suru imaš el kafirun i tako dalje. Kako sad to da nije nikako bitno kao eto. Puno se spominje, puno se priča tekfir. Pa tekfir je čovječe non stop prisutan u Kur'anu i sunnetu. O tome se govori. Šta ako čovjek ne prihvati ovo, pa kafir je. Kako to imamo jasne ajete, znači jasne hadise. Ko ostavi namaz, kafir je. Ko ne da zekat, mušrik je. Tako se spominje u Kur'anu. I sad, kao objasni propise. Pa objasni, ja sam sve ajete, hadise, do detaljne vodio. Stiče i namaza i posta. Ali kako da se ne spominje i taj propis i to pitanje? Šta s onim ko ne klanja? Šta s onim koji nikad nije klanjao? Šta s onim što samo nešto ponekad nešto klanja? Šta s onim koji neispravno klanja? Kakve su vrste tu neispravnosti? Jel? Šta s onim koji je klanjao pa ostavio namaz? Pa opet proklanjao. Šta s takim? Šta s takvom ženom? Jel? A i ti su propisi bitni. Jel? To se veže za nasljedstvo, ba. Jer musliman ne može naslijediti kafira, kafir ne može naslijediti muslimana. To ima veze s nasljedstvom. Musliman ne može da oženi neku što ne klanja. Iako ih ima da nose hijaba, ne klanjaju. Nema u našem narodima, u drugim narodima. A ne možeš tako. Nosi nikaba, širk čini. Ima i takvih. Ne možeš tako oženi ženu. A možeš oženi židovku i kršćanku, neku dobru ženu, jel? Koja bi dobra žena bila u braku i tako dalje. Vidi, to može. To treba naučiti, jel? Biti su to propisi, jel? Onda vidimo kako ovdje Muhammed s.a.v. koristi razne ajete da objasni nekad ista postavljena pitanja, pa iz raznih perspektiva. Spominje to, pa ne mora znači svaki put sve da spomene, ali mi možemo. Ili ko hoće da obradi detaljno, da sazna on i da prenese drugima, onda i moramo, jel? Ako nećemo ništa izostavljati. Ne da smo grešni sad, nije to utaja znanja, jel? Nego ko hoće ozbiljno da se pobavi, znači onda svi ovi ajeti, svi ovi hadisi, jel? A to su učenjaci inače radili prije, jel? Jer mi imamo mi bogato nasljeđe učenjaka. Mi živimo u vremenu gdje je prošlo 1400 godina i više od hidžre Muhameda sa oselem, tako da je tu ima ogroman broj islamskih učenjaka koji su se bavili, svaki istraživao ili desetine ili stotine njih istraživali su neke detalje do detalj, pa su i napisane brojne knjige o sudbini, o kaderu. Rađeno je to, znači, stotinama godina. Dalje. Onda ima i komentar. Za ovo kaže islamski učenjaci, tvrde da ovo znači da je Allah oduvijek znao ko će mu biti pokoran i svojom pokornošću biti uveden u džennet, a ko će mu biti nepokoran i svojom nepokornošću biti uveden u džehennem. I to je tačno. Nema nikakve sumnje da je to tako. Ulazak u džennet, odnosno džehennem, nije zbog prethodnog znanja, niti to utiče na čovjekovu volju. Znači, čovjek nije primoran. A to vi neki ateisti koriste, jel? Tvrde da nema Boga,
Nikako, a onda se bune što kaže Bog da da neko dijete umre. Pa je li vjeruješ da postoji Bog? Pa ako vjeruješ da Bog postoji, onda koji je to Bog da ti vjeruješ da postoji? Kako mu je ime i koja su mu svojstva i osobine? Koja su mu djela? Šta radi, šta čini, a šta nikad neće uraditi? Šta se ne može desiti da učini gospodar? Gospodar znači stvoritelj. Bog, gospodar, stvoritelj, o tome se radi. Pa kad to kažu ateist, onda ćemo mi da njima kažemo ti si ateista, znači te i te ateističke sekte. Tvoje vjerovanje, ubjeđenje, tvoja... Znači vjera je ateizam toga tipa. I ti imaš vjerske ateističke zakone, takve i takve, jel? Jer oni misle da će pobjeći ono kao kritikom, a da ne kažu ko su oni i šta su, u šta oni vjeruju. Ne prihvatamo mi to. Odmah reći tu ko si, šta si, ja ne pričam sa anonimnim, znači, islamofobistima. Odmah reci ko si, šta si, koja ti je vjera, u šta vjeruješ, koja ti je partija, drugim riječima, koja je tvoja teroristička organizacija, koja ti je satanska ideologija i tako dalje. Jer mi ne slijedimo to što vi slijedite šejtansku objavu i to što tebi donese šejtan, što tebi pane na pamet od šejtana. Pa ne može i jedno i drugo, jel? Jer oni ono trabunjaju, zabravaju, ono, počnu brzo da pričaju, zamumlaju, jel, zapište, ono, i onda zaustaviš i tu i kažeš, pazi, rekao si ovo, ako tvrdiš kako Bog može da se djeca razbole i da umru, onda vjeruješ da Bog postoji. Ne možeš govoriti i nema ga, a i djeca se razbole. Ne može tako, jel. Ne prihvatamo mi to. Ne prihvatamo mi njihove te filozofske ludorije. Kao i ima Boga i nema ga u isto vrijeme. Ne može to bolom biti. Ne može znači ništa da stvori nešto. Od ništa dolazi ništa. Znači, koji god broj pomnožiš sa nulom, vas da nula bude. Jel? Nula puta bolom. Nula puta, ništa puta nešto. Nula je vas da to bolom. Jer brojevi ne lažu i slova ne lažu. Pa to je ta logika, na tome se ograničava. Mada je normalno jajiti hadis iznad logike, jer i logika ima razni vrsta. Ima mahana nekih i jezičkih i matematičkih, ali nema ih kuranskih i hadijskih. Dalje, ulazak u dženet, odnosno džehenem, nije zbog prethodnog znanja, to jeste Allahovog predznanja i znanja o svemu, niti to utiče na čovjeku volju, niti Allah prisili nekoga da radi dijela koja vode u dženet ili odnosno džehenem, već je znao šta će uraditi i tako, to jeste i kako će završiti i to je želio prije i poslije njihovoga stvaranja. O dženetlijama je rekao i to će im biti nagrada za ono što su radili iz sure Al-Ahqaf 14. ajet, a o džehenemlijama je rekao kao naplata što su naše dokaze stalno poricali iz sure Fusilet 28. ajet. Znači jedni drugi po djelima. Zaslužili su to, jel? Mada se tiče ulaska vjernika u dženet, opet je to sa Allahovom milošću, iako su djela obavezna, pa uradi čovjek ono koliko mu je propisano, a Allah subhanahu wa ta'ala nas nije znači zadužio preko naših mogućnosti i tako dalje. I zato, kaže, napominje da bi prema onome kako su radili kaznio one koji rade zlo, a najljepšom nagradom nagradi one koji čine dobro. I sure Neđm, znači ovo je jasno i potvrđeno što se tiče dijela, tako da nekad ove ajete Muhammed Sosen citira direktno kad je pitan za nešto, a nekad ovi ajeti svakako idu, znači, pa se i ovi komentatori sjetio da spomenu to usto ide objašnjenje toga. Dalje kaže Allah uzvišeno obavijestio nas je u ovim ajetima da su i nagrada i kazna zbog dijela, a on je sve to oduvijek znao. Smilovao se onima kojima je htio uputom i olakšanjem, a prepustio je samima sebi one koje je napustio zbog nevjerovanja i griješenja. I ovo su neke od vrsti uputa i kazne. Dalje, naredbe i zabrane imaju svrhu da im se pokori i bude poslušno i tako zasluži dženet. A da onaj ko se ne pokori zasluži džehennem. To je njegovo iskušenje za robove njegove, to jeste Allahovo, da vidi ko će ljepša djela činiti. Znači Allah već zna šta će desiti. Ali ovdje kad se kaže da vidi, znači da zna, pa ono, on isto to zna, jel? A to je došlo u kontekstu testiranja i jezički je znači to isto potvrđeno, jel? A i kontekstualno ajetima i hadisima. Dalje, naredbe i zabrane osim toga imaju svrhu uspostavljanja dokaza protiv ljudi.
i olakšavanja puta upute i puta zablude, kao što je uzvišeni rekao onome koji udjeljuje i koji je bogobojazan i ono najljepše smatra istiniti, njemu će mu dženet pripremiti. A onome koji tvrdeći osjeća se neovisnim i ono najljepše smatra lažnim, njemu ćemo džehennem pripremiti. Sura El-Lail, već spomenuto, znači od 5. do 10. ajeta. Dalje kaže, treba napomenuti da niko nije prisiljen da radi to što radi, iako džebrije tvrde suprotno. To su znači kafiri, džebrije. Isto tako, niko ne čini ono što Allah neće da bude, što nije odredio da će dogoditi i zašto je od uvijek znao da će se desiti. Kaderije, kaže, tvrde suprotno i po njihovom mišljenju događalo, to jeste, događalo bi se u njegovoj vlasti ono što ne želi i što nije odredio. On sve zna, o svemu je obaviješten, radi šta hoće i on je taj koji je ljude stvorio i ono što oni rade. Ovo zadnje je jasno, jer to se spominje u Kur'anu i u suri Safat, a ove kaderije su isto kafiri. Znači oni ne vjeruju u kader, u Allahu određenje, a džebrije vjeruju i pravdaju se, znači činjenjem kufra i širka ili bilo čega, jeli, da ne pada na njih grijeh. Jeli. A ajet koji je spomenut ovdje u hadisu, što ga spominje Muhammed sa sen, da objasni i odgovori na pitanje ovi ljudi, rekao im je, znači dokaz je zato u Allahovoj knjizi i duše i onoga koji je stvori, pa joj put dobra i put zla shvatljivim učini, znači 7. i 8. ajet sure Eš-Šems. To bi znači trebalo onda da je jasno, jel? Onda još jedan rivajt od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čovjek zaista može dugo raditi dijela džennetlija, a zatim mu se dijela završe dijelom džehennemlija. Također čovjek može dugo raditi dijela džehennemlija, a zatim mu se dijela završe dijelom džennetlija. I to imamo primjer ovih učenjaka, pokvarenjaka, uleme zla, tagutske uleme i ovi tagutski daji, gdje smo vidjeli da su decenijama govorili istinu. Decenijama govorili istinu, znači sve. I onda tagut ih zovne sebi i umjesto da oni, znači, ne prihvate to ili da mu kažu istinu, pa da budu ubijeni na tome putu, ko kaže, znači, nepravednom vladaru istinu u lice, to je od Allahu najdražeg, to je najveći, to je najbolji džihad, sve imaju razni rivajti, zato oni odustanu od toga. A ti vladari nisu ni zlikovci, nisu znači ni razbojnici, nisu ni ono nepravedni, nego su to pagani, satanisti. Pozivaju učenjake da im halale harami, da im harame halali, tako dalje. Pa da oni kažu bilo šta, da kažu ko što je rekao Ibrahim a.s. ja ću se razboliti, ili bolestan sam, ili ne znam ja, i da se ili da, znači, pod prisilom imaju pravo da kufr šir kažu, da se naprave ludim budalama, pa onda idu, hidžu čine, napuštaj Meku, kao što su radili ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kad je došlo vrijeme da se mora Meka napustiti, kad se ne može izdurati, napuštaj Meku, bolan, hidžu čini iz Meke. Ovi se priključe tagutima, znači. I onda na njihovoj su strani više nego što se traži od njih. Idi, bolan, iz Mekke, napusti Meku, seli u Moskvu, bolan. Napusti Medinu, idi u Washington da živiš, čoveče. Lakše se diše, bolan. Lakše je biti musliman. Riskiraš, manja je šansa da ideš u logor tamo, da ti neko ispitiva onaj debelo crijevo pendrekom ili bocom neko. Lakše je, bolan. Šta ti je? I to je lako shvatiti, to ljudi razumiju sve, ali misle, pa eto, ne može to tako, pa nije to tako. Pa razmisli, bola malo, decenijama se učio ajeti hadisa, kako sad to, sve što si ljubio i volio, sve si to popljuvao sada, sve si to ostavio, pozivao u jednu stvar, da radiš sam drugo i tako dalje. Onda sebe ubjeđuješ kao to je ispravno, sad je to pravo. I onda oni sebi isto govore, nismo se, kaže, mi promijenili. Ko smo vidjeli mi ove daje satanske i kod nas. Ima čovjek, jelabiju hoda,
Ne moraš kaj tako usko se oblačiti, nemoj to, nemoj nogavice do poda pušta, to je sve zabranjeno, sve u redu, jel? Treba kaj bradu pustiti, pusti brada se vidi da si musliman, kasnije zbrije bradu i lobrije, ono, pusti ono nekoliko milimetara, pusti nogavice do poda, pusti stomačno, ono, zdeblja se, oblači se ono ko kafir, sve, i sad kao ne smeta ništa, sad kao nisam se ja promijenio, kaže. Ču, nije se promijenio, pa vidi se, bolam da se promijenio, pa pričaš jedno sada drugo. Prije ste govorili samo sjedenje s demokratama i diskutovanje o vjeri s njima je ono kao kufr. Kako ćeš ti da se prepucava, da raspravljaš uopšte o vjeri? Onda, posle nekoliko godina, kaže, nama je naređeno našom vjerom. Vjera nam naređuje, znači da idemo u terorističke organizacije, ove demokratske partije i tako dalje. Naređeno sad vjerom, jel? Da se raspravlja halal haram. Kao ti sprečavaj zlo, uđi ti tamo pa ti njima reci istinu, ovo ono, jel? Kao ima i ta alternativa. Ima ono alternativa je činjenje kufra i širka. Ako je to kao dobro za islam i za muslimane. Za islam i za muslimane dobro. I za tebe dobro da si kafir, jel? Dobrovoljno uzimaš kufr i širk, jel? Džaba ti njima pričat, ali alhamdulillah ovo nije njima. Ovo mi nama. Mi čitamo ajte hadise, pa mi sebe podsjećamo na ovo. I onda jedni drugi, jel? Svak samom sebe pomaže i podsjeća, onda i ovim drugima ovako preko drcova i to, jel? Pa čuli ovi, ne čuli, došlo do njih ili ne došlo, svejedno je, briga nas. Možda su to baš ti ljudi kojima određeno ovdje po hadisima, znači da dugo vremena čine dijela dženetlija, onda mu se dijela završe dijelom džehenemlija. Nije ništa čudno, takih ima. A ovaj prvi dio rijetko je tako da se promijene ljudi. Rijetko ko prihvata islam na smrtnoj postelji, ili rijetko se ko kaje iskreno i to. Obično ide ovo negativno, suprotno, jel? I to vidimo i u vremenu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Malo je bilo oni koji su prihvatali islam na smrtnoj postelji, hoće da umru kao muslimani. Nego mnogo ih je bilo da su prihvatili islam, pa onda posle smrti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kako je najavljeno hadisima, masovno otpadništvo se desilo. Onda sljedeći rivajet od Sehla ibn Sada Esaidija radijallahu anhu, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čovjek čini djela stanovnika dženeta kako se to ljudima čini, a oni od stanovnika vatre. Ko ovako čini, ovako čine munafici. Ko ovako čini, ovako čini ova tagutska olema i tagutske daje, gdje ljudi ne znaju da prepoznaju to. Jel? Ovakva djela znači čine i ovi sektaši. Pogotovo kolovođe sektaštva i kolovođe novotarija i mezhebaši ovi rade i ovi partijaši isto. Ljudima se pretvaraju, narod, ono, za njih bi garantovao, to su najbolji muslimani, to su najbolji vjernici u našem umetu. A to najgori oni otpadnici, najgori petokolonaši, najgori oni, znači, izdajnici i varalice i tako dalje. Kaže, a drugi čovjek čini dijela stanovnika vatre kako se to čini ljudima, a oni od stanovnika dženeta. Pa kako će znati ovaj počinilac u prvom i drugom slučaju? Kako sada ja znam jesam li ja na istini ili nisam? Pa čitajući Kur'an i Sunnet, čitajući ajete i hadise, proučavajući to, onda ja vidim jesam li na tome. I tako ti tamo neki musliman i ti neka muslimanka i tako dalje. Ko da je to teško znati? Šta je nama naređeno? Za čega smo mi stvoreni? Da Allaha obožavamo, da Allahu ibade činimo, da samo Allahu robujemo. Na koji način? Da to radimo sunetom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da njega slijedimo. To se spominje u Kur'anu, jel? Kad je to tako, gdje ćemo naći to? Naćemo u Kur'anu, naćemo i sunetu. Pa mi što čitamo Kur'an i što čitamo sunet i slijedimo to, jel? Znamo da smo mi, znači, na pravom putu. Nebitno kako nas ljudi gledaju. A onda ne mogu ljudi da znaju da vide ono što mi vidimo. Jer ako ja, recimo, držim svaki dan 2-3 sata neke dersove, recimo ovdje navodim hadisa i sahih muslima, ili da ništa ne držim dersove, da samo ja čitam nekoliko sati hadis i da razmišljam o tome, bez da snimam dersove, bez ništa, pa valjda, ako sam iskren čovjek, ako je to normalno tako, a jeste, pa valjda takva osoba će znat šta mu vjera naređuje, šta je to što gospodar hoće od nas. Ako već čita majete i hadise, a ovi što ne čitaju, kako će znati? Ne čitaju sami, ne čita im se, ne slušaju dersove, ne slušaju predavanja, o kako će znati? Oni su sigurno na krivom putu, zato
što ne znaju uopšte o vjeri dovoljno, a ne možeš bez znanja ići naprijed ispravno, pravim putem, ne možeš bez znanja. Pa, tako su ljudi kritikovali i mrzili ove iskrene ljude, učenjake. Znamo da su neki mrzili ashabe, takvirili ashabe. Dođu neki, znači, u drugoj generaciji, takvire ashabe iz prve generacije i ubijaju ih, smatraju ih nevjernicima. I to smo čuli. Pa dođu oni kasnije, ovaj dan danas imaju neki koji mrze i takvire ashabe. Oni najbolji, njima obećan dženet, a neki dođu i takvire ih. To što po njihovim očima su ashabi i po njihovim svatanjima, po njihovim srcima što su ashabi, kafri, neće to ashabima naškoditi, pošto je gospoda rekao da je s njima zadovoljan i obećao im dženet. Znači, nije to da se uzima svjedočenje svakog čovjeka. Obično se ono ne uzima svjedočenje ni jednog čovjeka, jer su većina ljudi pokvarni, bezobrazni, lažljivi, varalice i tako dalje. Prema tome, kad spoznaš istinu, a istina ti je u Kur'anu i Sunnetu, istina dolazi od gospodara, kako je rečeno, Allah govori istinu, i to se spominje u Kur'anu, i Muhammed s.a.v. isto govori istinu, i to znamo iz Kur'ana, onda ima i drugi vrsta istine, jel? Gospodar kaže da je on istina u Kur'anu, sebe tako naziva el-Hak. Onda isto u hadisima znamo, poslanici su istina. Kako se spominje u hadisu, znači oni su govorili istinu i došli su sa istinom, pa je to iz te perspektive isto istina i tako dalje. Pa kad ti neki brat, neka sestra, saznate, naučite po nekom pitanju ili po svim pitanjima ili uopšte što se tiče temelja osnova vjere, kad ti znaš šta je u Kur'anu i Sunnetu, kad si saznao, ispoznao i vidio si to istina, jel? Onda će znat ko je na istini. Ne možeš gledati po ljudima pa da onda ja vidim to mi se sviđa, to mi se ne sviđa. Ili meni paše ovo ono. Ne možeš ići tako po svojim snovima. I po intuiciji, i po nekom osjećaju u stomaku. Ili po nekom, znači, razmišljanju i to. Neko rekao, nepoznat, neko negdje rekao. Na nekom jeziku onda tebi neko nešto preveo tamo ili ti nešto prevodio, tražio po internetu, ne ide to tako. Znači, nije problem sa internetom uzimati ono ajeti i hadise. Kad su tu postavljeni i prevedeni i ocijenjeni rivajeti i tako dalje. Nije problem, znači, pomagalo neko. Ali od nepoznati ljudi ne ide. Ne može se od njih uzimati vjera. Ne znaš ni samog sebe, čovječe. Ni sebe ne znaš. Znaš da ne znaš kako onda da govoriš ovo je dobro, ovo je loše. Znači, saznaš šta je istina pa ćeš znat ko je na istini. Saznaš šta je pravi put pa ćeš onda primijeti, vidit ćeš ko je na pravom putu. Računajući i sebe i tebe samoga. Pa je to lako, jel? Nemoj da te pokolebaju ljudi. To što te neki hvale, a ti vidiš da si pogriješio, nemoj ti prihvatiti tu hvalu. Nego ti se pokaj odmah. To mi moramo da radimo. A to što nas neki ljudi kude i napadaju, što kaže, ma nemoj čitat, ma šta ćeš ti držati drsa, ima neko drugi, ma nemoj toliko puno, smanji, skrati ovo ono. To su zlonamjerni ljudi, bezobraznici, znači, koji mrze to da, što ti radiš, ljubomorni su, znači. Dalje ima komentar, kaže, ove vjerovjesnikove, sallallahu alejhi ve sellem, riječi, dovoljno su upozorenje da budemo oprezniji u tome da određujemo ko će ući u dženet, a ko u džehennem. Znači, ovi ovdje spomenuše neku stvar koja je tačna, koja je ispravna, ali potpuno u drugome kontekstu. Umjesto da kažu, kad ti se držiš Kur'ana i Suneta, nebitno je ko te kritikuje. A kad se ti ne držiš Kur'ana i Suneta, onda ako ti god spomene da si pogriješio, vidi je li to tako, je li? A oni odmah ovdje kao, glavno je pazi se ono da ne tekfiriš ljude. A nije bolan, nije to. Ne govori prvenstveno hadis o tom. Iako je tačno ovo što su rekli. Da mi budemo oprezni, da ne govorimo ko će u dženet, ko će u džehennem. Osim onog gdje je jasno rečeno. Ne smijemo to prešutiti, ne smijemo to ostaviti. Kad je rečeno, i što se tiče i naroda, i procenta, i grupa i plemena i pojedinaca koji će u džehennem ili oni koji im je obećan dženet, kako sada to zanemarimo? Evo, sve znači hadisi iz Sahih Muslima između ostalog, vrijednost ovoga čovjeka, vrijednost ove žene, vrijednost ovoga plemena, ove porodice, ovi ljudi, tako isto u Kur'an nalazimo.
gospodar hvali neke ljude, obećava im dženet i tako dalje. Kako sad to da zanemarimo? Moramo potvrditi dženet takim ljudima jer je to došlo Kur'anom i sunnetom. A moramo nekim ljudima potvrditi džehenem jer je to došlo isto Kur'anom i sunnetom. Dalje kaže, te riječi također kaže postiču nas da budemo daje koji, to jest oni koji pozivaju ljude na put istine i spasa. A ne, kaže, kad je one koji presuđuju ljudima i već na ovome svijetu pokazuju im njihovo mjesto u dženetu ili džehennemu, a to isključivo zna samo naš gospodar. Pa mi se ne miješamo bolanku što veće da prikažu u, znači, Allahovo pravo. Mi ne uzimamo, nego tvrdimo, ako je došlo tako u Koranom i sunetom, da ako ostavi namaz je kafir, a jeste došlo, pa moramo presuditi bolan i reći tako, ko umre bez namaza, ode u džehennem vječno i za uvijek. Imaju li izuzeci? Imaju izuzeci, bolan dijete, neko umrlo iz muslimanske porodice, pa nije mu obaveza bila da klanja. Umrlo dijete iz nevjerničke porodice. Propis je, znači, da je to dijete kafir na dunjalku. Jer je islamski propis da se djeca pripisuju njegovim svojim roditeljima, znači. Djeca su rođena tako, mi ne tvrdimo da će u džehennem to dijete. Ne znamo, bit će testirano na sudnjem danu. Gospodar zna šta bi to dijete radilo, neće nikom nepravda biti učinjena. Imamo takve neke izuzetke. Spominje se u Kur'anu, teško li se mušicima onima koji ne davaju zekat. Znači, ne daš zekat, posto si mušik. Kako sad da mi neki drugi stav kažemo da nam neko prigovara, a vi kaže sudite ljudima? Pa moramo biti sudijama, trebamo biti kadije. Kadilu postoji u islamu. U islamu treba suditi ljudima po Allahovom zakonu. To spominje u Kur'anu. U nas je obavezno suditi, čovječe. I presude davati, sud davati. Obavezno. Jer ko ostavi da ne sudi po Allahovom zakonu, takav je kafir. Znači, kafir je ko ne ostavi da ne sudi nikako, a i kafir je ko ne presudi ili presudi, ali ne presudi po Allahovom zakonu. Takav je isto kafir. A onda ima iz jedne perspektive da je nemoguće, znači, ne presuditi. Jer ako si ti kadija, a trebaš biti, neko mora biti, neko mora sud po Allahovom zakonu. Parnice između ljudi moraju se dešavati. Jel? Onda neko mora da donese presudu. Haram je donijeti presudu. Ne možeš ostaviti ljudi u neizvjesnosti. Ovaj koji tuži mora donijeti dokaze. Ako ima dokaze, onda mu se dava pravo. Ako nema dokaze, ova suprotna strana se zakune Allahom da nije tako, da ne lažu, da ne varaju ili da su na istini i onda budu oslobođeni. Pa onda, ako je ovaj što tuži i u pravu, ali nema dokaza, dobit će svoje pravo na sudnji dan, ovaj je slobodan protiv koga nema dokaza na dunjalu, ali će odgovarati za to na ahiretu i tako dalje. I tako su ovi neki novotari govorili, jel? I što imaju neke organizacije munafičke, ono, kad treba do vlasti doći, do love, do dunjaluka, sve o halale. Pa su tako upisali neke knjige, govorili, mi smo kao daje, nismo mi kadije. I tu se vidi taj satanski smrad ihvanizma ovdje kod ovih nekih komentatora i to, jel? Satanski smradi ihvanđijskog pokreta zla, jel? Pa kaže, jer to je njihova stara krilatica, jel? Mi smo kao ono duat, mi smo kudat, jel? A to je, znači, sama ta riječ izreka je to novotarija. Oni misle da je to nešto mudrosti to. Ču neće da sude po Allahom zakonu. Ču nismo mi kadije. Moraš biti. Moraš, bolan, i sam sebi presuđivati po Allahom zakonu. Da vidiš gdje si, bolan, jesi li pogriješio, nisi li. Pa da se kaješ, da se kajemo onda. Da ostavimo to što je loše, kad smo već čitali ajete, hadise, kad smo naučili. Neko nam je rekao, mislili smo, pogrešno shvatili, mislili smo da je to u redu, sad smo vidjeli, shvatili da to nije u redu, onda ćemo se pokajati, ostavit ćemo i to. Sa najboljim nijetom, recimo. I gdje ima jedna, znači, nagrada za promašaj, pa kad saznamo da smo promašili, ostavit ćemo i to. Ili onda smo griješni, ako ne ostavimo. Moramo promijeniti. Nije problem u promjeni, u mijenjanju kod čovjeka. Trebamo se mijenjati i prilagođavati, znači, mi vjeri. Mi, znači, da sve više islam praktikujemo, a ne da mi mijenjamo vjeru. Da mi krojimo kako nama paše. Nego mi se moramo uklopiti u islam. Mi moramo da ostavimo to što ne valja da bi potpuno ušli u islam i bili bolji muslimani. Mi se moramo mijenjati, a ne da vjeru mi mijenjamo. A ima u kontekstu mijenjanja vjere, ako nije musliman, treba da promijeni vjeru, da prihvati islam kao svoju vjeru. Jel? A onda kao musliman da ne mijenja ni vjeru, ni islam, ni vjerovanje svoje, nego da se drži onoga što je došlo u Kur'anu i sunnetu.
Tako da ovdje nije, znači, glavna pouka, pazi se pretjerivanje u tekfiru, iako jeste, iako smo o tome pričali, govorili smo kako je zabranjeno tekfirit muslimana i muslimanku i kako je zabranjeno proglašavati kafira i munafika i otpadnika muslimanom ili muslimankom. Kafiruše, otpadnice, nevjernice, njih je zabranjeno nazivati muslimankama. Znači, jedno i drugo je zabranjeno, jedno i drugo je pogrešno. Pa da izbjegnemo te greške, pogreške i grijehe i to, onda učimo propise tekfira. Učimo ko je sve kafir, ko nije. Imamo brojne ajete i hadise o tome. Jel, to bi bilo to. I ovim se završava ovaj prvi dio ovoga poglavlja o sudbini. Drugi je dio o raspravi Adema i Musa, alejhim selam, pa o tome će biti onda govora sljedeći put. Inša Allah. Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.